بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da budemo od onih robova njegovih koji dolaze na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i onima koje voli i onima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su bogobojazni, jer Allah je rekao da samo od bogobojaznih prima djela. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer Allah je u Kur'anu rekao da šeitan neće nauditi iskrenim robovima Božijim. I gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer onaj kom je mudrost darovana, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo i dalje da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Prije nego što uđemo u hadis, evo, razmišljajući o tome kako nam se približava mubarek mjesec Ramazan i koliko ima insana koji su danas živi, su među nama su. I znamo da je to Allahov zakon takav. Danas su živi, zdravi su, sretni su. Ali Božja je odredba da neće dočekati ovaj mjesec Ramazan. Allahu kader je veći od svega. Koliko ima onih koji su prošli Ramazan, bili sa nama, ovaj Ramazan više nisu uz nas tu. Gospodar ih uzeo sebi. Allahu odredba je iznad svega. I zato insan uvijek treba da ponavlja onu dovu: gospodar, počasti nas da dočekamo mubarek mjesec Ramazan. I smisao Ramazana, najveći, najljepši smisao Ramazana jeste u tome što Allah uzvišeni kroz taj mjesec takvaluka, kroz mjesec posta, nama otvara vrata svoje milosti i iznova nam potvrđuje i ponavlja da je uzvišenom gospodaru stalo do nas i da nama bude oprošteno. Ramazan se jednom u Kur'anu spominje. Samo se jednom u Kur'anu spominje. Da bi nas gospodar kroz to naučio da je to jedinstvena, posebna prilika. I za svaku posebnu priliku vi znate da se čovjek mora pripremati. Kad imaš baš važan neki ispit, moraš se pripremati za to. Kad ti dolazi neka baš važna osoba na sastanak u tvoju kuću, u porodicu, moraš se pripremiti za to. Zamislite, dolazi od Allaha gost, mi ne pripremamo, ne pravimo neki svoj poseban plan za te dane. A priprema glavna mora da bude u našim srcima. I ove ajete koje smo na početku čuli, kad uzvišeni gospodar poziva robove svoje: reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu Allahu milost. Jedan od najljepših ajeta u Kur'anu Kerimu, a svaki je lijep, na svoj način poseban. Ovaj ajet otvara vrata milosti, nade svakom čovjeku. Svakom čovjeku. Jedne prilike je došao jedan čovjek od jednog velikana, kaže, ja sam uradio, kaže, strašan grijeh. Da li će mi gospodar to oprostiti? Ovaj ga pita šta si uradio, on mu ispriča nešto ogavno, gnusno. Grozan grijeh uradio. I onda ovaj čovjek okrene glavu od toga grešnika i nakon toga se vrati prema njemu i kaže mu: znaj da Allah Đelešanu odredio da džennet ima 8 vrata. Svaka od tih vrata se otvaraju i zatvaraju. Jedino vrata Božje milosti su uvijek otvorena. I Ramazan je prilika kada iznova taj poseban hal osjetimo. Zato vas zamolio, draga braćo i poštovane sestre, u ovim danima koji su pred nama, da što je moguće više nekako pravimo svoj ramazanski neki plan i program. Nemojte da očekujete da Ramazan dođe i da na nas trag neki ostavi, a da mi nismo se potrudili da dočekamo tog gosta i da od njega njegove darove uzmemo da ih zadržimo u našem životu i svakodnevnici. Prije nego što nastavimo da govorimo o hadisu, ja vas zamolio, dosta braće stoji na vrata, molim vas, ima praznog mjesta ovdje. Prište, molim vas, koliko god možete.
Zašto ovo sad govorimo prije Ramazana? Ovaj ajet, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili. I nisam rekao Allah koji ste grijeh učinili, nego esrafu ala enfusi, koji ste ogrezli u grijesima, koji nema šta niste radili, nema grijeha kojeg niste probali. I za takve Allah otvara vrata svoje milosti. I sad ovaj Ramazan koji dolazi, sad ti treba da iskreno sa sobom popričaš, da kažeš, dobro, moja slabost jeste da ja ne klanjam redovno namaz. Allahu, daj mi snage da kad Ramazan prođe, ja popravim tu svoju slabost. Kažeš, dobro, moja slabost jeste da ja idem u kladioncu. I znam da nije u redu, ali slabost moja. Allahu, daj mi snage da ovaj Ramazan bude vrijeme moje promjene. Moja slabost jeste da ja nisam dobar prema roditeljima svojim. I kažeš, Allahu, daj mi snage da izađem iz Ramazana, a roditelji moji zadovoljni sa mnom. I postavljaš sebi pitanja, zadatke, ciljeve. Ramazan je mjesec odgoja duše, Ramazan je mjesec odgoja našeg ponašanja. Promjeni, braćo i sestre. I zato pripremajmo se sve što je vrijedno, sve što nam je bitno u životu. Znate da nismo dobili lako. Ništa što nam je bitno i vrijedno nisi lako dobio u životu. Ono što si lako dobio, znaš da nisi toliko ni cijenio. E ako hoćeš da ramazanski darovi ostanu u životu, u ponašanju, u srcima našim, daj da se pripremamo za to. Ne treba Allahu da ostavlja njegov rob ni hranu ni piće ako neće ostaviti lažan govor. Mjesec dana odgoja, mjesec dana škole, mjesec dana takvaluka. I zato odgajamo sebe, odgajamo svoju djecu, odgajamo svoje porodice koliko možemo. Na tome da je Ramazan vrijeme promjeni, da je Ramazan vrijeme istinskog uzdizanja. Kada su, gledajte, naša su tijela na zemlji za vrijeme Ramazana, ali duše naše ka nebesima idu. I da to zaista u mjesecu Ramazana osjetimo. Da bi nam to tako bilo, moramo da se polako za taj mubarek pripremamo. Ashabi su pripremali svoje dove i pravili svoj plan za Ramazan mjesecima prije Ramazana. A kad završi Ramazan, onda uče dovu, Allahu kabuli od nas, primi od nas ono što smo u Ramazanu radili. I zaista vas molim, braćo i sestre, kao što je Ulema kazala, ova dva mjeseca prije Ramazana, Ređeb, Šaban i nakon toga dolazi Ramazan. Ređeb je, kažu, vrijeme kada čovjek posije neki sjeme dobra. Šaban je vrijeme kada se to sjeme zaljeva, a Ramazan je vrijeme kad se ubiru ti plodovi. Zašto neko uživa više u Ramazanu, neko manji, neko ne osjeti, nažalost, ništa od ramazanske ljepote, zato što je neko više, a neko manje dušu za taj mubarek pripremio. Ja molim gospodara da nas pomogne, ako Bog da se na najbolji način pripremamo za najdražeg Allahovog ostamine. Prije nego što uđem u hadis, ja vas zamolio da pročitamo i da proučimo dovu il fatihu imamu Buharić i hadijsku zbirku čitamo. I da li la ta'ala il fatih. Došli smo do 753. hadisa, poglavlje glasi bab hel jel tefitu li emrin jenzilu bihi. Da li se klanjač smije okrenuti u namazu? Kada mu nešto padne, da kažem, na njega, na njegovo lice. Eu jera šejen eu busakan fil kibleti. Ili vidi nešto, ili primijeti, da kažem, ovdje doslovan prevod busakan jeste pljuvačka, ili nešto što je neko od ljudi izbacio iz svojih usta, kada vidi tu u smjeru kibli. Dakle, postavlja imam Buharija pitanje kroz svoje naslov poglavlja da li čovjek može, kad klanja namaz, da se zbog nečeg okrene, vidio je nešto ili primijetio, ne znam, da je neko nešto u pravcu kible ostavio, u ovom kontekstu spominje ovdje se pljuvačka, ili da se desilo da je na njega nešto spalo, da je osjetio nešto, da je na njega došlo. Pa kaže sada ovdje, vakale sehlun, ovo je takozvani muallek hadis, kada imam Buharija spominje predaju neku od ashaba bez da spominje čitav sened toga hadisa. Sehel ibn Sa'd, jedan od ashaba poslanika sallallahu alaihi sallam, gledajte ove ljepote. Sehel ibn Sa'd. Sehel znači lahkoća. Sa'd znači sreća. Kao da jedna simbolika, bit ćeš sretan kad budeš lahak jednostavan. Inače su veliki ljudi, najveći ljudi su oni koji su najjednostavniji bili. Što više kompliciraš stvari, što se teže s tobom dogovoriti, što je teže do tebe doći, što si kompleksan insan inače, manji si čovjek. Što si jednostavniji, što si lakši u komunikaciji, u razgovoru, u svemu, veći si i sretniji si insan. Sehle rekao, il tefete Ebu Bekrin, radijallahu anhu fera'a nebije sallallahu alaihi sallam. Ebu Bekr je okrenuo se u svome namazu i vidio poslanika sallallahu alaihi sallam. U kojoj situaciji ovo bilo?
kad je predvodio namaz nakon što je poslanik alejhi salatu vesselam se razbolio i bio ono smrtno u svoju bolest. Ne mogu kad ne spomenem Ebu Bekra radijallahu anhu i uvijek u kontekstu Ramazana, taj inspirativni ashab, subhanallah, najbolji od ashaba, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi salam. Gledajte, braćo i sestre, mi moramo mijenjati u našem društvu, u našem kontekstu. A znate kakav je to izazov, subhanallah? Oni koji djecu imaju, oni koji rade sa mladim ljudima, tako je to velik izazov našeg vremena. Da djetetu tom, dječaku, djevojčici, uzor bude neko ko vrijedi, neko s kim je Allah zadovoljan, neko koga zna naša historija po dobru, u odnosu na neke likove koje oni vide na televizoru, na YouTube-u, na ovom ili na onome društvenom kanalu. To je tako veliki izazov. Da mu predstaviš Ebu Bekra, da mu predstaviš Aishu, Hatižu, ashabe radijallahu anhum, da su to veći uzori nego ovi glumci, pjevači koji mu se nameću da su oni nosioci najveće vrijednosti. Zato što većina žive u tim nekim antivrijednostima, kvazi vrijednostima i dijete bude ubijeđeno ako nema poster ovoga nekog velikana, ako nema sliku nekoga poznatoga, superstara, da on nema pravoga uzora, da je njegov uzor pogrešan. Kako će se to promijeniti jedino kada mi budemo umjesto osuđivali to tamo, govorili to nije u redu, kad budemo osjetili srcima svojim, dušama našim, jezicima govorili i djelima potvrđivali da mi zaista volimo i slijedimo ashabe Muhammeda alejhi selam. I na jeziku, i na djelu, i na riječima, i u osjećaju prema njima. Pa kad spomeneš Ebu Bekra, da osjetiš stid, subhanallah. Da te stid bude tog insana. Da se postidiš, da kažeš koliko sam ja slab. Jer ne može ti on biti uzor dok ti ne osjetiš da on 1000 puta bolji od tebe. Da vrednije nešto od tebe ima. A šta je imao? Srce koje je besprekorno i beskompromisno vjerovalo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Koliko puta ti ja naiđemo na nešto i znamo da ne treba više. Nije stvar jel sunnet, jel lijepo, nego stvar je farz ili haram, o tome govori. A ti i ja padnemo na tom testu. A on je bez prijeko ne vjerovao Muhammedu sallallahu alaihi sallam. Jedna stvar, kako je vjerovao Rasulullah, i druga stvar, kako je ambiciju imao za ovom vjeru, braći i sestri. Mladić koji nema tu ambiciju, ne izgara za tim stvarima, koje se sve svodi na dunjalučku prolaznu ambiciju, da mu prođe dan, da mu prođe ispit, da mu prođe godina, da popije kahu, da dočeka utakmicu, samo mu to u životu cilj. Nema veće ništa od toga. Znak je da nije istinski zavolio ashabe Muhammed a.s. To je teško kazati, ali to je, braćo i sestre, realnost. Jer ako ti je uzor Ebu Bekr radijallahu anhu, onda moraš da znaš za ovo. Priča poslanik sallallahu a.s. svojim ashabima. Džennet ima 8 vrata, kao što sam spomenuo. Jedno od tih vrata su vrata namaza, pa će kroz njih ući oni koji su klanjali. Jedno od tih vrata su vrata posta, koja se zovu Er-Rejan. Jedno od tih vrata su vrata sadaki. Jedno od tih vrata su vrata borbe na Allahovom putu. Jedno od tih vrata su vrata dobročinstva prema roditeljima i tako dalje. I pitanje Ebu Bekra radijallahu anhu, braćo i sestre, jeste: Allahu poslaniće, ima li neko da će ući na svih 8 vrata dženneta? I kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Ebu Bekre, ja se nadam i molim Allah da ti budeš takav. Eto zašto je najbolji ashab bio. Zato što je njegova ambicija za Allahu i zadovoljstvo, za hizmetu islamu, za zadovoljstvo Rasulullah uvijek bila veća od ambicije drugih oko njega. A i ostali su, alhamdulillah, bili veliki i bili su svaki od njih škola za nas. A zato vas molim, braću i sestre, od uzora u tvome životu, ko ti uzor bude bio, znaj da ti u tom pravcu ideš. Nemoj da misliš da tvoj uzor je neko ko je nemoralan, da ćeš ti biti moralan. Ne može biti tako. Nemoj da misliš da je tvoj uzor neko ko ne čita, a da ćeš ti čitat. Ne može biti tako. Nemoj da misliš da je tvoj uzor neko ko radi grijehe, a ti ćeš ostati moralan i krepostan. Nemoguće, braćo i sestre. I zato zapamte, jedan narod nije siromašan. Nije siromašan kad nema resursa, nema ruda, nema rude, šume, vodu. To je važno, braćo i sestre. Jedan je narod siromašan onda kad generacije koje dolaze nemaju koga da se ugledaju generacijama koje prolaze. I zato budite oprezni tu. Naš narod je uvijek bio u potrebi za velikanima, za uzorima. I nažalost uvijek je sistematski ciljano bilo da nam velike ljude omražavaju kao autoritete u našem narodu. I dajte da mi, da budemo generacija koja će to da razumije. Nemojte da nas uči neko da rušimo autoritete. Pa nema čovjeka u našem društvu, u zajednici, a da nije grešnik. To nije nemoguće to očekivati. Mi nismo meleki. Mi smo ljudi koji griješimo. Ali kad ti počne rušiti autoritete u tvome srcu,
Znaj da ćeš jednom trenutku kazati, više niko ne valja, niko mi ne treba, i onda si ti nakon toga otvorio sebi put prema svome nestanku, prema svome problemu i tako dalje. Zato vas molim, braćo i sestre, da postavimo pitanje sebi i našim porodicama, ko nam je istinski uzor. Uzori su ti koji će čitav naš život da odrede, čak u svakodnevnici svoju. Gledajte s kojim ljudima provodite vrijeme. Jer ute, ima situacija da insan provede nekada sat, dva, tri sa ljudima. Ne možeš sebi dan, dva, tri da dođeš. I ako to dopustiš sebi, ti svoje srce si ugrozio, iman si ugrozio, pogled u glavi si ugrozio. A zato tražiš one koji ti mogu na pozitivan način na tebe da djeluju. Allah mi drago, ima ljudi, sa njima budeš pola sata, sat. Negativan si čitav dan. I onda ne kaže, neću ja ovakav ambijent, neću ovo društvo, neću ovaj kontekst da idem. Hoću da mi bude u mome društvu, da mi uzor bude neko u koga ja mogu da kažem, da mi je da budem ovakav još bolji. Jer od njega imam šta, od njega šta imam da naučim. Hadis glasi ovako. Hadethena Kutejbetu ibn Sa'id kale hadethena Lejs an Nafi an ibn Umar. Ennehu kale. Pričao nam je Kutejbe ibn Sa'id, njemu Lejs prenoseći od Nafija, on od ibn Umara, radijallahu anhu. Da je rekao, ra'a en nebiju sallallahu alaihi wa sallam nuhameten fi qiblatil mesjidi, subhanallah. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je jedne prilike vidio kako je neko, da kažem, pljuvačku, nešto što je izbacio iz svojih usta. Vidio to u kiblu, u pravcu kible. U mihrabu, dok je klanjao to, primijetio to, subhanallah. U pravcu Kabe. وَهُوَ يُصَلِّي بَيْنَ يَدَيْ نَاسِ فَحَتَّهَا. I dok je klanjao, on je to sklonio. Dakle, učinio je pokret rukom svojom, dok je klanjao, sklonio je to nešto što je vidio ispred sebe. Prljavštinu neku, koju je neko ostavio. Ne mora ne biti prljava, ali nije od edeba. Nije lijepo, naravno, da to bude u mihrabu. ثُمَّ قَالَ. Pa je nakon toga rekao, حِينَ صَرَفَ. Kad je završio sa namazom, إِنَّ أَحَدَكُمْ إِذَا كَانَ فِي الصَّلَاتِ فَإِنَّ اللَّهَ قِبَلَ وَجْهِهِ سُبْحَانَهُ. Kako podsjeća ashabe da je namaz ozbiljna stvar. Kaže, zaista kad neko od vas je u namazu, neka bude svjestan da on stoji licem svojim naspram Allaha dželešanu. Fela yetehan, fela yetenahamenne ehadun. I neka niko od vas ne pljuje, neka niko od vas ne pljuca. Qibala vajhi fi salati. U pravcu Kabe, odnosno kible, dok je u svome namazu. Tu hadis završava. Gledajte, braćo i sestre, ovaj hadis nas uči tome da učiniti neki manji korak u namazu je dozvoljeno. I neće pokvariti namaz. Kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem učinio ovdje da je rukom svojom uklonio nešto što bilo ispred njega u namazu i nije od edeba bilo da to bude tu. I neće manji pokret, kao što smo prošli put kazali, pokvariti namaz. Ali je važno, braćo i sestre, da kroz ovaj hadis učimo zapravo o veličini i važnosti stajanja pred Allahom dželešanu. Ja se sjećam, subhanallah, kad mi je pričao, ranije, da kažem, starije generacije, kad sam bivao, da kažem, kod dijete, podeš negdje ugoste, pa se poslije prepričava, sjećam se, bilo je ljudi, kaže, da mu ne prođe dnevnik, on, znate, stavi ispred sebe televizor i upali, pojača dnevnik onako i kaže, klanja namaz i u isto vrijeme dok ide na ruku, na sreću, ono načuli uho da čuje šta se na vijestima, subhanallah, dnevniku govori. Nevjerovatno. Ili ona druga, znate, priča se kao anegdota, ali takvi slučajeva ima koji u narod ulazio, zna da ima ljudi koji nemaju taj osjećaj posebnosti u namazu, možda i klanjaju namaz, ali ima osjećaj edeba, poštovanja. Kao što je ovaj neki beduin prije toga pljunuo dok je bio u džami, isto tako ima ljudi, kao jedne prilike kaže, čovjek je neki, žena je neka klanjala, bila je na namazu i sada ulaze neki gosti, onako, znate, na selu, kuća je neka i sada žena dok klanja namaz ne može sada da završi sa namazom, normalno, kako je u namaz, ne može da govori ništa i sad hoće čovjek u svome mužu da da i šare, da pripremi kafu. I kako ona klanja, onako, uzma i rukama sad i šare ti kaže, uzmi, kaže, mlini sa melj, kaže, kafi. Jer gledajte, braćo i sestre, kad je čovjek u namazu, nema tog posla koji ga smije odvratiti od namaza. Osim ukoliko nešto nenadano ne ispadne. Kao što se desilo ovdje, Rasulullah vidio nešto, ovo nije lijepo mihrabu da bude. I sklonio je to. Pa je ashabu pozorio na to. Vi stojite pred Allahom. I zamislite ovo, subhanallah, braćo i sestre. Razmišljam o tome danas. Pet namaza dnevno. Pet namaza dnevno. Na koje te Allah poziva? Allah te poziva na tih pet namaza. Preko ezana, preko toga što ti je naredio namaz.
Znam se da ti 5 puta dnevno poziv uputi predsjednik države, gradonačelnik, načelnik, neko ko se pita, neko ko donosi odluke, neko ko je bogataš, neko ko je ugledan i utjecajan. Ne bi oklijevo ni malo, tako odmah bi se javio. Napustio bi sve svoje obaveze. Zato što smatraš da od tog čovjeka možeš nešto posebno da dobiješ. Nešto posebno možeš da dobiješ od njega. A gospodar svih svjetova tebi 5 puta govori dođi kod mene. Okreni se prema meni. Kaži mi svoje želje i potrebe. Požali se gospodaru svome. Jer imaš mene koji sam milostiviji prema tebi nego što je majka prema djetetu svome. I zato, braćo i sestre, kad staješ u namaz, dajte da taj osjećaj jačamo u našim srcima. Nemamo mi puno od naših namaza, ako ti namazi ne promijene naša stanje iznutra. U jednom ajetu, braću, u Kur'anu, Allah kaže o ashabima. Kad im je smirenost došla? Fa'alime ma fi kulubihim. Subhana. Kaže, Allah je znao šta je u srcima njihovim. Fa'enzele sekinete alejhim. Pa im je onda spustio smirenost u njihova srca. Koliko imaš mladića, djevojaka koji su uznemireni, koji su usplahireni, koji nemaju smirenosti u svome srcu, koji ne mogu da zaspu, a da su rahat u svojim grudima. Probude se, nervoza ih neka nosi. Idu na fakultet, idu na posao, nešto im ode teško. Ta smireno, sekinet od Allaha dolazi. Al kada? Fa'alime ma fi kulubim, fa'enzele sekinet alihim. Allah je znao šta je u njihovim srcima, pa im je smireno spustio. Kad popraviš osjećaj i stanje u svome srcu, Allah će da spusti smirenost na tvoje tijelo, na tvoj život, na tvoje obaveze, na sve ono što radiš. I zato ti je namaz prilika da to jačaš. Imaj osjećaj pred koga staješ kad dolaziš u svoj namaz. Braćo i sestre, mi možemo govoriti, ne znam, mladićima, djevojkama koji ne klanjaju, treba da klanjaš, ako ne klanjaš ideš u džehennem ovako ili onako. To je da nas Allah sačuva, to je put prema vatri, da Allah sačuva. Ali dajte da mi koji smo ovdje pokušamo prvo da ljepotu osjetimo namazu. Pa da onda onima koji lutaju kažemo da je i ovo prvo. Deo lakšaj se, deo ljepšaj svoj život sa namazom. Sjećam se kad mi jednom jedan mladić došao i kaže, nema šta nisam prodeverao. I kad počeo da klanja, ovako sa osmijehom, sa ushićenjem, govori, kaže, Allah mi kaže, ja ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem, šta sam sve ove godine propuštao. Ne mogu da vjerujem, ba, gdje sam bio do sad? Zato što je tako iskreno pred Allaha došao. Imajte uvijek na umu, braćo i sestre, da Allah dželešanhu, i ako mi okrenemo se malu namazu, neki pokret učinimo, gospodar neće zamjeriti, jer Allah je taj koji milostivi. Kad bi učinio veliki pokret, kada bi to konstantno radio, kada bi to namjerno radio, namaz je pokvaren i to je kod Allaha grijeh. Zato što insan je nemaran prema Allahu. Ali desi se, imaš potrebu, ne znam, zasvrbite nešto ovdje, zasmetati nešto što imaš u svojim džepovima, desi se, neko naiđe, ne želiš da svoj namaz remetiš, ali okreneš malo pogled, zasmijetalo ti nešto u mihrabu ispred tebe, nije problem da to čovjek popravi. I volio bi da imate uvijek na umu, braćovi i sestri, uzvišeni gospodar želi da oprosti robovima svojim. Rekao na početku halki, Jakubo, evo sad ti privodim kraj, kad bismo mi to ojačali u našim srcima, da Allah želi da oprosti robovima svojim, subhana. I znam si, tvoj gospodar je rekao u Kur'anu, vallahu yuridu en yetube alejkum. Pa ne možeš se nazahvaljivati Allahu što je stavio u svojoj knjizi, koji je vječni Allahu govor. Allah želi da vam oprosti. Zamisli, samo da je ovaj ajet išao, Allah želi da vas kazni. Tvoj i moj život ne bi smisla više imao. Nijedna situacija u životu više ne bi ti bila, ne bi vidio izlaz u tom iskušenju. Sve bi bezazleno bilo i besmisleno. Nego Allah rekao, on želi da vam oprosti. Spominje se u jednoj predaji koja se veže za Benu Israil kao eser, kao predaja. Da su dvojica ljudi proživljena i došli na sudnji dan i gospodar ih je kaznio vatrom, nisu bili odani gospodaru. I Allah izveo iz vatre i nakon toga kazao, vratite se u vatru. Ukorio ih i rekao, vratite se u vatru. I jedan od njih počeo da trči prema vatri, a drugi je zastao. I pita gospodar ovog prvog, kaže, zašto ti si potrčao prema vatri? Zašto žuriš, zašto trčiš prema vatri? Kaže, gospodar moj, ja sam ti, kaže, griješio dok sam bio na dunjalku. Allahu, griješio sam prema tebi dok sam na dunjalku bio. Pa me stid tebe da ti griješim sada kada sam pred tebe došao. A onda pita Allahovoga drugoga, zašto si ti zastao? Kaže, Allahu, ja sam zastao jer očekujem da se ti smiluješ meni. Očekujem tvoju milost. I onda me Allah rekao, uzmi svoga brata za ruku i obojica uđite u džennet. Wa rahmeti wasiat kulle shay. Kaže Allah, moja milost sve obuhvata. Poštovana braću, cijenjene sestre, u namazu insan kad staje pred Allah, ako to nije prilika da ti spustiš sve svoje brige,
sav svoj dunjalički teret iza leđa, da se odmoriš malo, da ti to bude tvoja dženetska riznica oaza. Vjerujte, braću, da imamo problem. Wali men hafe me kame rabbihi džennetan, kaže Allah uzvišeni. Evo, hoćeš da vidiš, ideš li putem džennetlija, kaže Allah, onaj ko se boji stajanja pred svojim gospodarem, dva dženneta će da dobije. Učenjaci tumači, tu je džennet na dunjalku i džennet na budućem svijetu. A džennet na dunjalku je da si zadovoljan sa Allahom, sa svim što ti odredi. Da bez obzira što prolaziš, da ti znaš da je to hajri dobro za tebe. Kakvih insana ima i kakvi iskušenja imaju. Nimalo se na Allaha ne žali. A imaš neku malu sitnicu doživi. Trn ga ubode, on se žali na gospodara. Zato što nije ušao u ovaj dunjalički džennet. Namazam u tom pravcu pomaže. I zato bi vas zamolio, draga braća i poštovane sestre, da pokušamo da razmišljamo o ovom hadisu na način da može me nešto od Allaha odvratiti. Može se desiti. Da me nešto od Allaha odvratiti. Pomalo, ukratko. Poruka hadisa je tu. Odvratilo me nešto kao što je Resulullah ovdje skrenulo mu pažnju ovo što je vidio mihrab. Sklonio je tu. Ali se vratio gospodar. Može te odvratiti od tvoga gospodara. Desi se loš prijatelj jednom pa si skrenuo uradio neki grijeh. Pa si otišao na mjesto neko. Pa možda ne daj Bože namaz propustio. Desilo ti se to. Može ti se desiti. Ali se vratiš gospodaru. Kao što kaže Resulullah ovdje, nemojte da vas nešto odvraća, nemojte da radite bilo šta drugo dok ste pred Allahom, osim da razgovarate sa Allahom. Kao da ti Allah kroz ovo daje priliku, prirodno je odvratit će te nešto, desiti se slabost, prespavaš namaz, propustiš namaz, uradiš grijeh neki prema Allahu, prema roditeljima, prema prijatelju, to se može desiti, ali nemoj da to bude tvoja konstanta. Znaj da ti imaš gospodara pred kojim stojiš. Prema kojem moraš da budeš obazriv, prema kojem iskren moraš da budeš. Braćo i sestre, onoliko koliko se insan radi Allaha uzvišenog bori, toliko mu gospodar mijenja njegovo stanje. A vjerujte, Allah uzvišeni subhanala, kad razmišljaš kako je veličanstven gospodar, kad tvoj namaz, pokušavaš da taj namaz bude prilika kad ti Allahu govoriš. Nemojte, nekad kad imate probleme, kad imate situaciju, iskušenja, odvraćate sve od Allaha. I ispitite stisli, i problemi u braku, i problemi sa ljudima, i problemi na poslu, i u zdravlju, i sa imetkom, hiljade iskušenja. Stani na namaz pred Allaha i ne daj da te nešto odvraća, ni na televiziji, ni na internetu, ni na Facebooku, ne daj da te nešto odvraća. Spusti svoje lice i svoju glavu na seždu i nemojte podizat svoju glavu sa sežde, dok ne kažete Allahu sve što vas muči. Jer kad ti onda promijeniš nešto radi Allaha što možeš, on će ti promijeniti ono što ti ne možeš. Ti promijeniš radi Allaha malo nešto. Nešto što te muči, malo nešto promijeniš. Allah ti promijeni ono što ti ne možeš. Razmišljam, subhanallah, sutra je petak, suru Kef treba da čitam. Evo, samo za razmišljanje, sad ti ću ako ovo da završite. Koliko je gospodar uzvišen i moćan i snažan. Pred kim mi stojimo kad smo u namazu. Allah mi priznaje, često to zaboravimo. Obavimo samo da bi, kao što kaže jedan velikan, naše pravilo erihna minas sala, odmori nas od namaza, da sklanjamo pa da završimo. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je Bilal govorio erihna bis sala, Bilale, namazom nas odmori. Samo jedna mala razlika. Kad Allah hoće dobro da ti dadne, kad Allah hoće da ti pomogne, možda ti gospodar pomoć dadne, ti misliš da je Allahova pomoć je samo onome što ti vidiš. Allahu, pomozi mi na ovaj način. I ti misliš da je samo to Allahova pomoć. Allahova je pomoć i kad ti odredi nešto što ti ne vidiš kao pomoć. Mladići u suri Kef koji se spominju, zaspali su braćo i sestre. Zaspali bolan. Oni ih traže tamo, žele da ih ubiju, da ih protjeraju. Jer bili su nevjernici većina u tom gradu. Ne žele nekoga ako vjeru propagira. Zaspali u pećini. Ko je dao da zaspu? Allah dželešanu. Da li može da spava ona osoba koja se boji? Koja je gladna, koja je prepadnuta. Ma ne može zaspat onaj ko se boji, ko je u strahu. Ne može zaspat. Koliko god da je umora, koliko god da ga... Ne može zaspat. Allah ti nekada preko sna bolan, preko tvog zaborava, dadne ti pomoć bolan. To što si nekad nešto zaboravio, što si nekada nešto, nekad si odmorio, odspavao, Allah ti preko toga daje svoju pomoć. I zato bi vas zamolio, braću i sestre, kad ulazimo na namaz, da ulazimo s ovim nijetom, Allahu, daj mi snage da ja mijenjam ono što mogu. I ako ne možeš učiniti, prošli put te pita jedan mladić, kako da grijeh ostavim? Subhan, dobro pitanje, kako da grijeh ostavim? To je sjajno pitanje. Znate kako se grijeh ostavlja? Grijeh ćeš ostaviti onoga trenutka kada ti taj grijeh koji činiš, koji ti je svakodnevnica ili koji često činiš, tako što ti postane omražen u tvome srcu.
Ne možeš ga ostaviti dok ne zamrziš taj grih. Dok ne osjetiš gorčinu toga griha. Dok ne vidiš u šta te vodi tu. Dok to ne bude izjedalo iznutra tvoju savjest i tvoje srce. A ko je jedini ko ti može dati taj osjećaj prezira prema grehu? Allah dželešanu. Fe'alime ma fi kulubim. Allah je znao šta je u njihovim srcima, pa im je spustio smirenost. I zato namazom, seđdom, borite se protiv svojih slabosti. Dovite gospodaru, ideš na seđdu i kaže Allahu, ja znam da nisam, ali moram Allahu, počasti me, daj mi, olakšaj mi, uputi me. I nema za koga ne moliš i ne tražiš, sve što ima Allah zadovoljan. I ne dižite glavu sa seđdi, dok ne kažete Allahu sve što vas muči. Braću i sestre, dolazi Ramazan. Dolazi vrijeme kada treba da se približimo gospodaru. Pravite svoj ramazanski plan. Ovaj nas hadis uči da je prirodno, da je neminovno, da čovjeka nešto odvrati od namaza. Da ne možeš uvijek biti 100% koncentriran. Ali da se vratiš gospodaru, da se vratiš na pravu putanju. Pokušavamo za Ramazan da napravimo takav plan. I da kažemo Allahu, ja znam da je ovo moja slabost, znam da ovdje treba da budem bolji. Daj mi Allahu snagi i molite Allaha svaki dan. Jer zapamte jedno lijepo pravilo. Iza atlaqa lisaneke bil talem, fa'lem ennehu yuridu en yu'tijek. Kad te Allah nadahne da nešto tražiš od njega, znaj da ti Allah samo hoće to da podari. Kad vidiš da nešto tražiš u dovi stalno, daj mi gospodaru to, daj mi to, sačuvaj mi od toga, podari mu to, ali konstantno to ponavljaš, znaj da je Allah tvoj jezik nadahnuo tom dovom samo zato što hoće to da ti dadne. I Ramazan je vrijeme kada mi što više želimo da oplemenimo srca svoja, duše svoje, da što više dobrih stvari od Allaha tražimo, a da se od što više loših stvari udaljimo. Ja molim gospodara da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, da budemo od onih robova njegovih koji kad se okrenu od Allaha, vrate se gospodaru i s kojima će Allah biti zadovoljan kad se sa njim sretnemo. Amin. Euzu billahi mine šeitan rađim. Bismillahi rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alemin. Wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Allahu, najvećim imenom tvojim molimo da budemo od onih kojima la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, ako nas nešto odvrati od našeg namaza, daj da nikada namaz ne zaboravimo, ne zanemarimo. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji će dočekati mubarek mjesec Ramazan. Allah daj da Ramazan koji dolazi bude vrijeme kada ćeš ti zadovoljan sa nama biti. Allah daj da to bude vrijeme kada ćeš na grijehe naše oprostiti. Gospodar, počasti nas da iz Ramazana izađemo ako Bog da bolji ti zadovoljan sa nama. Allah, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Allah daj da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar daj da vidimo mubarek mjesta Mekke i Medine na dunjalku. Gospodar daj da na dunjalku svojima vidimo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A neka nas on na sudnjem danu prepozna kao sledbenike svoje. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, daj da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodar, neka nam dunjaluk bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Allah, neka u srcima našim bude najveća briga, da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, onima koji su učinili neki grijeh, tim grijehe oprosti. Onima koji traže hajbi bračnog druga, tim pomoži sreću svoju da nađu. Onima koji su ispitima, tim pomozi ispit svoj da polože. Onima koji dug neki imaju, tim pomozi dug svoj da vrate. Onima koji su bolesni, tim izlazi iz njihove bolesti podari. Gospodar, počasti nas, nemoj nas poniziti, oprosti na grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.